Kvalitet vazduha u Pirotu trenutno se meri na dva merna mesta, u centru grada i u industrijskoj zoni. Parametri koji se ispituju Zavodu za javno zdravlje jesu koncentracija sumpor dioksida, azot dioksida i čađi, kao i analiza aerosedimenata koji nisu dovoljni za kompletnu analizu o tome kakav vazduh udišu Piroćanci. Na osnovu ispitanih parametara aparaturom koju posjeduje Zavod za javno zdravlje Pirot, kako kaže dr. Miloš Jovanović, u zimskom periodu, kao što i normalno, zbog grejanja domaćinstava koncentracija čađi u vazduhu bila je povećana. U zimskom periodu je karakteristično prekoračenje čađi u našem gradu, tako da tokom januara u dva navrata je prekoračena granična vrednost emisije za čađi. Ostali parametri su tokom zime bili u granicama propisanih vrednosti važećom zakonskom regulativom. Dakle, što se tiče klimatskih karakteristika Pirota, postoje povremeno problemi i tiču se smanjenog provetravanja, znači Pirotske kotline, tako da registrujemo povremeno prekoračenje ovih klasičnih parametara. Kvalitet vazduha i tekako utiče na zdravlje ljudi, dodaje Jovanović, pre svega na respiratorne organe, srce, pa čak i mozak. Tokom perioda prekoračenja graničnih vrednosti zagađujućih materija u vazduhu primećena je učestalija hospitalizacija hroničnih bolesnika, prvenstveno od bolesti koji se leče od bolesti disajnih organa. Ispitivanje kvaliteta vazduha u Pirotu vrši se svakodnevno.